Slovački ministar spoljnih i evropskih poslova Miroslav Lajčak najozbiljniji je kandidat za funkciju specijalnog izaslanika Evropske unije za Zapadni Balkan. Razgovori sa visokim predstavnikom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Giuseppom Borreljom u toku su. Prednost slovačkog diplomate Lajčaka u odnosu na druge kandidate je u tome što je ekspert za Balkan i na ovim prostorima skoro 20 godina obavljao je različite funkcije. Bio je ambasador Slovačke u Beogradu, na nerezidentnoj osnovi u Albaniji i Makedoniji, visoki predstavnik Ujedinjenih nacija za Bosnu i Hercegovinu, zatim posrednik Evropske unije za referendum o državnom statusu Crne Gore. Ipak pojedine zemlje Unije imaju određene zadrške, jer i visoki predstavnik Borrelji, poreklom Španac, i ministar Lajčak, Slovak, dolazi iz zemalja koje nisu priznale nezavisnost Kosova. Miroslav Lajčak uvek je spreman da pomogne Zapadnom Balkanu. Savetima i ličnim autoritetom pomaže da se prevladaju teškoće na evropskom putu, ali i teško nasljeđe prošlosti. Uz to govori srpski jezik, što omogućava direktne razgovore sa liderima regiona. Dok je bio direktor Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, bavio se i globalnim problemima, posebno klimatskim, koje su, kako tvrdi, najveća pretnja čovečanstvu, posebno pacifičkoj oblasti. Slovačka do kraja godine predsedava OEBS-u i kao glavne zadatke ministar Lajčak je odredio sprečavanje novih sukoba, posebno u postkonfliktnim društvima na Zapadnom Balkanu, brigu o mladima i jačanje multilateralizma.